I poštovani gledatelji YouTube kanala Zengije TV, dobrodošli na Vogoćanskog ljeto. Nakon dugo vremena, evo sad ćemo snimati meč za treće mjesto između Partizana i Osijeka, dva učesnika playoffa za Evropsku ligu. I došli smo do meča za treće mjesto. Dva učesnika evropske play-offa, Evropa lige. Partizan ima dobar rezultat protiv Wimbledona, vodi 2-0 u gostima. A Osijek ganja prednost 2-1 iz prve utakmice iz Beča. Pa ćemo vidjeti ko će proći. Evo da prođe neki klub iz regija, Hajduk. Hoće odlučiva ko će biti treći na turniru na prvom Vogoćanskom ljetu. Kod mene ne bi niko dobro bilo, oba kluba se zaslužila da budu u finalu, ali eto, Queen's Park Rangers je bio jači i od ovog kluba je tako se kvalificirao za veliko finale. I vodi Osijek, 1-0. Osijek vodi, 1-0. A Queen's Park Rangers i Rijeka igraju sutra veliko finale tog turnira. I osvojit će taj jedan, će osvojiti titulu prvaka turnira Vogoćanskog ljeta 2017. 16. minuta rano je pao. Moglo biti već 2-0, da bi bilo malo poteško. Ma nije moguće, penal. Ili offside. Penal! Oh my god! Ovo, treće mjesto. Kapiten. Brani golman! Spašava golman Partizana gore. Imamo 0-1-0. Ima sjajan rezultat na ovom uve prvoj. Kujić! Dobra šansa za Partizan. Odmah nakon penala. Mogli su iskoristiti, ali nisu iskoristili. Partizan je da ispod na penale od Queen's Park Rangers. A Rijeka je lako dobila Osijeka 2-0 i prošla dalje. Jao, dobar pas. Dobar pas, brani golman Osijeka. Partizan se probudio nakon od 16. minute kad im je Osijek zabiberio pogodak. Volkov, loše.
sreće da je bio odbrambeni igrač Partizana, moglo biti gore. Offside, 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 nema šta. Tako je. Eto, Partizan ima dobar rezultat protiv Wimbledona u Europa ligi, vodi 2-0. To je odličan. Osijek večeras igra u Beču, protiv Austrije ima negativni 2-1. Golom bi prošli, ja mislim, dalje, ne znam, ni ja. A vidit ćemo. Sviraj ti sljedeći kraj. Tako je. Broza su. Dobro sudi, za sad ovaj sudija. Naš sudija. Hadžić. Idemo u nastavak. Počeo je drugo povrijeme na utakmici za treće mjesto ovogodišnjeg ljeta. Partizan Osijek 0-1 za Partizan. Gubi. Normalno da ide do golmana. Partizan bi jednim golom osigurao i penale. Loš, dobro brani Mikulić. Greška! Nije još do greške. Ej, jarane. Dobra je. Spašava golman Partizana. Što se spasiti more. Kanala Zenge TV-a. Još sutra se igra veličanstveno finale finala između Queen's Park Rangers i Rijeke. Ovo, pazmao na golmane. Minuta nadoknade vremena. Malo vremena nema. Gotovo je! Osijek je osvojio treće mjesto na Vogošenskom ljetu. To je bilo sve za ovu utakmicu. Vidimo se sutra kad prenosimo veliko finale između Queen's Park Rangers i Rijeke. Do tada, doviđenja i hvala što ste gledali YouTube kanal. Volim vam subscribe i komentar. Ćao!